U ponedeljak 15. novembra u prostorijama Muzeja Vojvodine održana je osnivačka skupština klastera kreativne industrije Vojvodine. Do sada je u Srbiji osnovano više klastera koji se nalaze u različitim fazama razvoja, ali je ovo prvo udruživanje kompanija iz oblasti kreativne industrije. Tu spadaju kinematografija, vizualne umetnosti, multimedija, televizijska i radio produkcija, web dizajn, industrija igara, muzičko stvaralaštvo, izdavaštvo, muzejske i galerijske delatnosti i druge slične oblasti. Pokretanje ovog klastera inicirao je profesor Vojin Šenk, koordinator Evropske preduzetničke mreže na Univerzitetu u Novom Sadu. Inicijativa je proistekla iz potreba kompanija sa teritorije Vojvodine da svoju tržišnu šansu povećaju ujedinjavanjem sa onima koji se bave istom ili sličnom delatnošću, te da tako na najbolji mogući način iskoriste svoju inovativnost i poslovne kapacitete. Mi pokušavamo putem ovog klastera, odnosno ovakve jedne organizacije, da povećamo i taj potencijal pojedinačnih preduzeća i da stvorimo takve uslove da ta preduzeća mogu da deluju i u ovako vrlo negativnom okruženju kako je danas. Šta to znači? Obzirom da ne postoji jedinstveno mesto gde će se oni reklamirati, gde ćemo mi sad pronaći pojedinca, ne postoji jedinstvena baza podataka, mi ćemo putem klastera obezbediti da na jednom mestu svi se reklamiraju, napravimo jedinstvenu bazu podataka preko kojih će svako od nas, ili pojedinaca ili firmi, moći da dođe u kontakt sa preduzećima koji pružaju određene usluge koje nama trebaju. Objedinjeni nastup kompanija u okviru klastera kreativne industrije članicama značajno olakšava pristup fondovima i povećava prolaznost na konkursima kako domaćim, tako i evropskim. Ministarstvo ekonomije svake godine raspisuje konkurs gde se u jednoj otvorenoj, konkurentnoj, javnoj proceduri biraju klasteri, odnosno projekti s kojima grupe preduzeća i institucija koje nazivamo klasterima, se prijavljuju sa svojim idejama, znači sa svojim projektima i Ministarstvo ekonomije onda kroz tu proceduru bira klastere koje će da podrži. Svako kao pojedinac ima jako malu šansu da učestvuje u takvom ili da inicira ili da piše sam taj jedan projekat, ali mi kao klaster imamo veliku šansu da dobijemo i te fondove. Tako da su šanse za uspeh mnogo veće ako se nalazimo u jednom takvom okruženju i s druge strane institucijama kao što je vlada, sekretarijati, fakulteti i tako dalje, lakše je da pomogne tim preduzećima putem klastera nego kao kad bi išli prema pojedincima. Glavni privredni zamajac savremenih društava više nije ekonomija, proizvodnje i trgovine, već upravo ekonomija ideja i kreativnosti. Ovo je značajno i za mala društva kako je naše, koja svoju uspešnu poziciju u budućim globalnim odnosima moraju tražiti i u razvoju svog kreativnog potencijala i njegovog pretvaranja u kreativni kapital. Osnivanje klastera podržali su Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja, pokrajinski sekretarijati za privredu i kulturu Autonomne pokrajine Vojvodine, Fond za podršku investicijama u Vojvodini i Fakultet tehničkih nauka. Želja članica novoosnovanog klastera je da se podstakne saradnja među članicama klastera i saradnja sa drugim klasterima u okruženju i inostranstvu, kao i ostalim institucijama koje bi mogle da pomognu da kreativna industrija postane prepoznatljivi pečat Vojvodine.